Hadžija Lutfo Selimović u Cersku se vratio prije 22 godine. Tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu poginuli su mu sin i brat. Brat je život izgubio 92. boreći se na brdima u neposrednoj blizini Cerske. Hadžin 19-godišnji sin ubijen je na putu smrti u Srebrenici u julu 1995. Ja sam krenuo preko šuma i moja djeca, ovi stari Muja i Halil. Halil mi je prešao, Muja nije. I nakon 2013. smo ga našli nešto malo, potkoljence, nadlaknice, negdje tamo kod Rine. I tako da smo ga u potočarima ukopali to i malo mi je lakše da odem da znam gdje mi je meza. Na spomen obilježju u Cerskoj uklesana su i imena Mevludina i Muje Ahmetovića. Hadžija kaže da je sanjao ovaj dan. Nakon 30 godina radili smo to, a sanio sam da on uzme javne stup. Pa ako vi ste poginuli, otkud vi? Ali kaj hodamo, nismo im mrtvi. Ideja za gradnju šehidskog spomen obilježja u Cerskoj pokrenuta je početkom ove godine kada je formiran i građevinski odbor. Spomen obilježje podignuto je za 33 šehida Ćosića i Hasanovića. Iznad toga je napisan kuranski ajet na arapskom jeziku koji je u prijevodu napisan na šehijskom nišanu, a ispod toga između imena i kuranskog ajeta piše samo zato što su Bošnjaci, što im je vjera islam, braneći svoju kuću, svoju porodicu, svoju domovinu, svoju zemlju, čast, dostojanstvo, ubijeni su u toku agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Manifestacija koja je danas organizovana u Cerskoj održana je pod sloganom Kultura pamćenja i sjećanja naša je trajna obaveza. Ovo potvrđuje i Nezim Efendija Halilović Muderis, koji kaže da u Podrinju hoda po prstima, jer je svaki komad zemlje natopljen krvlju. Ali u isto vrijeme bi iskazao i dužno poštovanje prema preživjelima koji se vratili ovdje na stratište faktički gdje je genocid počinjen, imaju hrabrosti da dođu ovdje i u stvari njihova odlučnost da žive ovdje, da borave, u stvari lekcija je svima nama. Šehidsko spomen obilježje otvorio je Vahid Efendija Fazlović, muftija tuzlanski, koji je istaknuo da je Cerska mjesto heroja i gazija. Ponosni smo na vas. Naročito smo ponosni na gazije koji su ovdje rođeni i odnjegovani i najviše dugujemo našim šehidima. Zato vam se zahvaljujemo za svako spomen obilježje. I vama ovdje u Cerskoj, u cijelom Podrinju, u cijeloj našoj domovini. Potpredsjednik entiteta RS za radioteleviziju Tuzlanskog kantona kaže da su Bošnjaci stasali kao narod te postali svjesni važnosti kulture sjećanja. Polako postajemo svjesni mogućnosti ponavljanja zločina ukoliko mi ne budemo pridavali pažnju zločina koji su već počinjeni nad našim narodom. Tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu poginulo je 856 Bošnjakinja i Bošnjaka iz Cerske i okolnih sela. Zbog doprinosa odbrani države, ovo mjesto sa ponosom nosi titulu Herojska Cerska.